Od 1. februara za ostale račune za komunalije građane Niša koji se nalaze na evidenciji Centra za socijalni rad i ove godine mogu da otplate na rate. Uslov je da sa objedinjenom naplatom potpišu ugovor o priznanju duga i plaćanju na neograničeni broj rata sa mesečnom otplatom od 1000 dinara. U današnje vreme svako plaćanje na rate Nišlije odobravaju. Jel bi bilo dobro da možete da plaćate na rate? Bilo bi u svakom slučaju. Kako da ne? Od velikog značaja, sigurno si. Hvala vam. Prijetno. Nezapošljena sam, sve je onda skupo. U Nišu na evidenciji Centra za socijalni rad Sveti Sava postoji oko 3.500 građana koji su u statusu socijalne potrebe. To je za oko 800 Nišlija više nego prethodne godine, kažu u Niškoj objedinjenoj naplati. Može da bude i veći iznos, svako najbolje zna koliko je u mogućnosti mesečno da izdvaja za ugovorenu ratu. Pored toga, pored rate po ugovoru koje se bude obavezao, potrebno je da plaća i redovne dospele račune. Da bi građani potpisali ugovor o reprogramu duga, potrebno je da imaju rešenje da su korisnici novčane pomoći Centra za socijalni rad, ličnu kartu i overenu izjavu kod notara o priznavanju duga, kao i novac za prvu ratu. Ugovor o reprogramu duga mogu da obnove i oni koji su ranijih godina na ovaj način otplaćivali dugovanja. Imamo negde otprilike 800 njih koji su u nekom ranijem poslovnom periodu potpisali ugovore. Ja pozivam i njih, ukoliko već imaju ugovor, potpisane sa našim preduzećem, a nisu izmirivali redovno rate ili nisu plaćali redovne račune, da mogu do kraja februara da reprogramiraju ta svoja dugovanja koja imaju iz prethodnog perioda. Prvi put je preduzeće objedinjena naplata uvelo telefonsko pozivanje građana kao i odlazak na teren kod svih Nišlija koji su u statusu socijalne potrebe, kako bi im objasnili uslove ugovora i pomogli u ostvarivanju prava na reprogram duga u 2023. Inače, ukupan dug Nišlija za komunalne usluge je oko 800 miliona dinara. Praksa pokazuje da tokom godina polovina dužnika isplati svoje dugove, a da druga polovina delimično isplati i ponovo potpisuje ugovor o reprogramu. Zbog toga će objedinjena naplata, kao i svake godine, tokom 2023. ponuditi mogućnost ugovora o reprogramu i svim ostalim dužnicima u Nišu.